Predsjednik stranke demokratske akcije Sandžaka Sulejman Ugljanin pozvao je sve bošnjačke stranke i grupe građana koje predstavljaju interese Bošnjaka da se izjasne jesu li za mir u Bosni, očuvanje Bosne i bošnjačkog naroda ili se svrstavaju na stranu onih koji negiraju Bosnu, Bošnjake i genocid u Srebrenici. Sa onima koji negiraju genocid, kako je poručio Ugljanin, nemaju ništa, sa njima se ne razgovara i to su dva kraja svijeta, moramo da ih trpimo jer živimo ovdje. Znači, moraju da se izjasne. Dosta je bilo laže, dosta je bilo prevara. Znači, pozivam sve učesnike na ovim izborima, u sjednici Tutinu, izborne liste, da javno kažu da se građani izjasne, da bi mogli građani da se izjasne, jer ovi izbori nisu izbori za vodovodnu organizaciju, nego svrstavanje. Ili za opstanak Bošnjaka i Bosne i Hercegovine i mir na Balkanu, ili se svrstavaju na stranu četnika, zločinaca, negatora Bosne, negatora Bošnjaka, negatora genocida i koji su jedini na svijetu glasali i kažu jedini u svijetu da nije bio počinjen genocid. I ako su odgovorni za taj genocid. On je u obraćanju medijima ocijenio da je usvajanje rezolucije o genocidu u Srebrenici na Generalnoj skupštini Ujedinjenih nacija od milenijumskog značaja za Bošnjake i da ništa se značajnije nije dogodilo u istoriji Bosne i Hercegovine i Bošnjaka u hiljadugodišnjom postojanju ove matične države. Da se cijeli svijet skupio, sastao se, poklonio pažnju toj državi, izrazio svoje poštovanje prema žrtavama genocida, osim države u kojoj mi živimo. Mogu da kažem da je zaista zastrašujuće i zabrinjava činjenica da čak i onih 19 država koje su glasale protiv rezolucije, nisu rekle nije bio genocid. Svi potvrđuju, osim Srbije, svih 18 država potvrđuju genocid. Jer genocid se ne dokazuje u Generalnoj skupštini. Genocid je dokazan presudama međunarodnih sudova i našim očima. Ono što se vidi očima, što je očigledno, to se ne dokazuje. Ugljanin je izrazio zabrinutost zbog, kako je naveo, odbijanja Srbije da prihvati rezoluciju o genocidu u Srebrenici i na taj način skine odgovornost od budućih generacija za teške zločine koje je neko počinio u njihovo ime. I da to bude prvi znak trajnog i stabilnog mira i početak neke saradnje, razumijevanja i eventualnog pomirenja. Nisu prihvatili naš poziv, iako smo mi parlamentarna stranka, iako smo uputili javni poziv, iako je to bila formula spasa za ovu državu koja propada iz dana u dan. I da bi bila još veća sramota, javno su se izjasnili da nema genocid, javno podržavaju, znači negiraju genocid, negiraju Bošnjake, bošnjački narod, negiraju Bosnu i Hercegovinu, samo oni u svijetu. Prema njegovim riječima, velikosrpska politika je prema Bošnjacima pokazala sadizam do te mjere da su na proteklim izborima u Novom Pazaru pokušali da izazovu krvoproliće među Bošnjacima, te da preko podaničkih stranaka onemogućavaju Bošnjacima da ostvare svoja prava. Državni organi, to jest ovaj vladajuća garnitura, šalje svoje podanike ovdje da postave svoju listu i SPP i SDP, i preko njihovi listi uzmu glasove Bošnjaka, prevare Bošnjake, kao navodne bošnjačke stranke, i onda ponesu u Beograd i tako onemogućavaju Bošnjacima, pazite, onemogućavaju Bošnjacima da ostvare svoja ustavna prava za zaposlenje u tužilaštvo, policiji, sudstvu, vatrogasnoj službi, graničnim službama, školstvu, zdravstvu. Ne može Bošnjaci da ostvare ni jedno pravo. Zašto? Zato što je ovoj državi tiranija. Prema Bošnjacima tiranija i sadizam. I to vrše preko njihovih podanika. Govoreći o predstojećim lokalnim izborima u Tutinu i Sjenici, Ugljanin je zbog pitanja biti ili ne biti za Bošnjake pozvao građane da ne dozvole krađu glasova.
satima likovne kulture njegujemo bošnjačku umjetnost i čuvamo našu kulturu i tradiciju. Bosanski jezik, temelj našeg identiteta. Bošnjačko nacionalno vijeće.